Sutjeska u nastavak prvenstvene trke ulazi sa novim šefom stručnog štaba. Aktuelnog šampiona u naredne dvije godine sa klupe će predvoditi nekadašnji fudbaler Zete, Partizana i reprezentacije Jugoslavije Nenad Brnović. Vremena za adaptaciju nema mnogo, ali će mladi stručnjak učiniti sve da Sutjeska vrati formu koja ju je krasila tokom prethodne šampionske sezone. Prije svega moram da pomenem da sam jako ponosan što je uprava jednog od najvećih kluba u Crnoj Gori pozvala mene da budem trener. Jako sam počastvan, nadam se da ću odgovoriti zadatku, da prije svega mogu da obećam da ću se truditi, da dam svom maksimum, da budem profesionalan, da pokušamo da napravimo dobre rezultate ove sezone, da imamo i dobru igru i koja će kvalitetom zadovoljiti naše navijače. Brnović, koji je radio kao pomoćnik u stručnom štabu Aleksandra Stanojevića i kao trener Partizanovih omladinaca, ne namjerava da odstupi od napadačke filozofije. Mora da se igra ofanzivno, ja pretendujem taj ofanzivni fudbal i vjerujem da ćemo ga isto moći izgurati u Sutjeskoj. Nadam se da će sve ići onako kako ja mislim, kako sam zamislio, i očekujem da ćemo posle, ajde da kažem, malo lošijeg starta i situacije loših igara u Evropi pokrenuti ovo i vratiti Sutjesku na neke prave staze. Neizvjesno je ipak da li će novi trener debitovati pred nikšićkom publikom u sutrašnjem duelu sa Iskrom. Nedavno sam potpisao ugovor, pokušat ćemo sve, uradit ćemo sve da izguramo i to, ali nisam siguran da će biti završeno danas. Ako bude, bilo bi dobro već sutra da sjednem na klupu i ako Bog da krenemo sa pozitivnim rezultatima već od sutra. Sutjeskine ambicije uvijek su one najviše, a što je još važnije, iste ambicije ima i novi trener, ističe predsjednik upravnog odbora Marko Mitrović. Sutjeska će imati uvijek sa bilo kojom upravom i sa bilo kojim stručnim štabom, mora imati najviše ciljeve, odnosno najviše domete, i to je prosto tako i to mora tako da bude. Također to je rečeno i šefu stručnog štaba i on prosto isto to zna, čovjek je iz ove sredine koji također zna da Sutjeska je ekipa i fudbalski klub koji mora da ide na najveće domete. Tako će biti i u ovom nastavku sezone. Sutjesku nakon poraza na Topolici očekuje meč sa Iskrom. Kapitan Mladen Giljan očekuje pozitivnu reakciju, ali i preuzima odgovornost u ime ekipe. Prošla utakmica nije bila onako kako smo zamišljali, izgubili smo od ekipe Mornara, ali šta je tu je, okrećemo sada novu utakmicu koja je sutra protiv Iskre. Malo nas poremetilo to što smo ostali bez trenera, Emil je sigurno bio baš dobar prema igračima i radio je profesionalno svoj posao i to sve nije to bilo samo njegova krivica, već svih nas. Duel Sutjeske Iskre igra se sutra o 20 sati.